Sud Bosne i Hercegovine na predlog državnog tužilaštva izdao je nalog za privođenje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, premijera Republike Srpske Radovana Viškovića i predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Nenada Stevandića zbog sumnje da su počinili krivično delo napad na ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Ova informacija sarajevskom portalu Kliks potvrđena je iz Suda Bosne i Hercegovine. Nalog Suda Bosne i Hercegovine za privođenje Dodika, Viškovića i Stevandića izdat je pošto se oni nisu odazvali pozivu tužilaštva Bosne i Hercegovine na saslušanje kojim je ranije upućen u svojstvo sumnjičenih. Prema informacijama BT iz pravosudnih krugova u Sarajevu, Sud Bosne i Hercegovine je za Dodikom, Viškovićem i Stevandićem raspisao i centralnu poternicu koja se odnosi na teritoriju Bosne i Hercegovine. Ako izbegnu privođenje na osnovu naloga Suda Bosne i Hercegovine, sledi raspisivanje međunarodne poternice putem Interpola. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je pokrenulo istragu protiv Dodika, Viškovića i Stevandića nakon što je Narodna skupština Republike Srpske 27. februara usvojila zakone kojima se zabranjuje rad delu državnih pravosudnih i policijskih agencija na teritoriji Republike Srpske. Te zakone, nakon što su objavljeni u službenom glasniku Republike Srpske, van snage je stavio Ustavni sud Bosne i Hercegovine, ocenivši ih neustavnim.